Evo, nastavljamo sa mrežnim modulom. Danas ćemo za početak, prije nego krenemo sa dijelom evaluacije diseminacije u okviru vaših K1 projekata, malo ćemo se detaljnije osvrnuti na vaš zadatak. U ovom dijelu vi možete postavljati pitanja u chatu, ukoliko su vam sinula neka dodatna pitanja. U međuvremenu vezano uz Europski razvojni plan, a ja se mogu u međuvremenu dok neko ne postavi neko pitanje malo i osvrnuti na ono što ste napisali. Kao prvo, bilo je nekoliko projektnih ideja u onom Padletu. Hvala vam što ste zapravo se uključili i svi ste nešto i napisali. Međutim, uglavnom su teme bile pogođene, dakle, relevantne su za područje općeg obrazovanja i za ključnu aktivnost 1. Najčešće potrebe su očito uporaba IKT-a u nastavi. Međutim, bilo je nekoliko ideja vezano uz nekakav rad sa učenicima na temu životinja i sa vunom, ako se dobro sjećam. Htjela bih samo reći da takvi projekti se ne mogu provesti u okviru ključne aktivnosti 1. Znači, ključna aktivnost 1 je u prvom redu aktivnost koja je namijenjena usavršavanju nekih vaših vještina koje vam trebaju za obavljanje vaših poslova. Znači, vi se možete usavršavati iz nekakvih općih područja vezanih uz nekakve pedagoške metode i slično, znači vezano uz kvalitetu vašeg rada, uvođenje inovacija u vašu nastavu i rad s djecom. Ovakve teme što sam sad spomenula, vezano uz životinje, vunu, nekakvu kulturnu baštinu i slično, možete ih provoditi putem e-twinninga. Znači, to su izvrsne ideje za e-twinning, tako da svakako ih nemojte odbaciti, možete ih razraditi i od njih stvoriti odlične e-twinning projekte. Čuje li se svima ovo uz odzvanjanje, odnosno uz jeku, jer ukoliko da, morat ćemo opet prekinuti i zvati našeg IT stručnjaka. Evo, ja se trudim zapravo što više mirovati uz mikrofon tako da vam zvuk bude što bolje, da ne bude šumova. Sad bih se osvrnula na vaše europske razvojne planove. Naravno, vi niste imali puno vremena i možda neki od vas uopće nisu počeli malo detaljnije o tome razmišljati, tako da su uglavnom bili skicirani, znači bili su nekakvim najjednostavnijim crtama napisani. Još bih vam rekla da se te prijave pišu na hrvatskom jeziku, tako da se ne morate zamarati engleskim, znači pišete sve na hrvatskom. Naši vanjski ocjenjivači su također iz Hrvatske, tako da je u svakom slučaju hrvatski najbolji izbor i vama vjerojatno najpogodniji. Vezano s način pisanja, u stil pisanja vaše prijave i Europskog razvojnog plana, ono što je bitno za istaknuti je da ne pišete u natuknicama, da pišete pune rečenice, da budete jasni, da izbjegavate nekakve apstraktne, nejasne izraze, da izbjegavate nekakve neodređene tvrdnje. To često kažem na prezentacijama, dakle nemojte spominjati riječi tipa nadamo se, mislimo napraviti ovo i ovo, možda ćemo ovim projektom postići to i to, željeli bismo, voljeli bismo. Dakle, vi zapravo kada pristupate ovom projektu, vi ste apsolutno sigurni u njega, sigurni ste u to što želite, vi ćete to i ostvariti, tako da neka to bude nekakav vaš stav prilikom osmišljavanja projekta. I budite što jasniji i što konkretniji. Znači, ocjenjuje se samo ono što je na papiru, odnosno u prijavi. Naši vanjski ocjenjivači ne mogu nagađati kakva je zaista situacija u vašoj ustanovi ukoliko vi to sve niste isprezentirali u toj prijavi. Znači, vi ne prilažete nikakve posebne dokumente uz prijavu, sve što je u njoj, to je ono što je relevantno nama. Dakle, imate onaj dio u kojem opisujete background and experience, tamo ćete jako dobro dati nekakvu pozadinu situacije u vašoj ustanovi i vašeg osoblja, a u Europskom razvojnom planu onda morate zapravo detaljno adresirati koje su to potrebe i detaljno ih opisati i ilustrirati sa što više primjera. Vi kada krenete pisati taj svoj Europski razvojni plan, znači bilo bi dobro da on ima neku podlogu, neku stvarnu podlogu, da ne izgleda kao da ste ga sad odlučili čisto iz hira napisati. Znači, on se mora temeljiti na nekim vašim prijašnjim iskustvima, na nekakvim primjerima, statistikama, nekakvim dokumentima, evropskim strategijama. Dakle, krećete od neke općenite, šire situacije da biste konačno došli do situacije u vašoj školi koja, znači, mora biti prikazana u kontekstu, odnosno u odnosu na
kontekst vaše države, ali i cijele Europe. Pa nije da ne možete pisati na engleskom jeziku, evo ja odgovaram usput na pitanja, ali preferira se pisati na hrvatskom, to je zapravo nešto što smo već i prošle godine ustanovali kao nekakvu preporuku, znači da se K1 prijave pišu na hrvatskom jeziku. Prosto, evo imam još jedno pitanje vezano s totalne početnike, recite što vas detaljnije zanima. Znači, vi kao totalni početnik ćete prvo odslušati ovaj modul, pročitat ćete vodič, posebno dio koji se odnosi na School Education i ključnu aktivnost 1. Na našim stranicama možete pronaći sve naše do sada održane prezentacije, ostale dokumente, znači tehničke upute i slično. Još recimo imamo na stranici objavljeni vodič za ravnatelje i školsko osoblje, tako da je to dovoljno da vam pomogne, bez obzira na to što ste vi početnik. Nađite još jednu, dvije osobe iz vaše škole, sjednite i počnite, znači, odakle vi krećete? Krećete, ne od, jučer su me neki, prošli put su me neki pitali, krećemo li onda od stručnih usavršavanja portala School Education Gateway? Ne, vi krećete od toga što, od situacije u vašoj školi. Dakle, vi morate odrediti postoji li jedno, dva, tri ili više prioritetnih područja koja želite adresirati ovom prijavom, odnosno ovim, nadajmo se, budućim projektom. Dogovorite koja su to područja, ako je jedno, neka je jedno, raspišite ga. Znači, vi najbolje znate koji je problem u vašoj školi, koje su vaše želje, što vaša škola već dugo planira, možda ne može jer nema dovoljno novaca, ili vam je potrebno zaista nekakvo usavršavanje u inozemstvu, nekakva europska dimenzija da vi, znači, da vaša škola krene naprijed u nekom novom smjeru koji ste se vi zacrtali. Znači, od toga vi krećete i to vam je dovoljno. Znači, odredite koja je vaša potreba, jedna ili njih tri, detaljno nam opišete, pokažete primjerima, znači što vam nedostaje i zašto vam nedostaje. Objasnite, značite mobilnosti vezano uz te potrebe, znači mobilnosti koje odgovaraju na sve to što ste naveli, znači ako je vaša potreba uvođenje IKT-a u sve predmete, vi u vašim mobilnostima odredite da će recimo određena količina 5 do 10 nastavnika otići na mobilnosti, ovisno o svojim predmetima. Napišete točno za svakog nastavnika, ne imenom i prezimenom, ali prema njegovom profilu, na koju mobilnost ide, zašto i kako će mu ta mobilnost pomoći. U trećem pitanju u Europskom razvojnom planu, on će se vratiti sa mobilnosti i što će napraviti s tim znanjem koje je stekao inozemstvu. I za kraj opišete kako ćete koristiti Training School Education Gateway, o tome ćete naučiti sve sutra. Znači, to vam je temelj, to je taj europski razvojni plan koji nije zaista toliko kompliciran i onda krećete dalje sa prijavom. Mislim, ostalo je zapravo isto mora biti kvalitetno napisano, ali kad imate ovo, zapravo imate jako dobru podlogu i na dobrom ste putu. E sada. Gledala sam malo... Znači, vaše te europske razvojne planove, pa onda koje su vaše potrebe i sad, ok, vi ste pisali u više manje u natuknicama, međutim, kad budete zaista pisali svoju prijavu, vi morate, odredili ste potrebu, ali odakle ona dolaze? Znači, opišite nam zaista tu nekakvu pozadinsku priču, odakle se stvorila ideja o tim potrebama. Znači, to je bitno da znamo. Kad vi kažete, našoj školi je potrebno da nastavnici odu na usavršavanje iz IKT-a, zašto, kako ste došli do toga? Što vas je ponukalo da se pozabavite tom idejom, zašto je ona najrelevantnija, najbitnija trenutno za vašu školu. Jednako tako, bilo je nekoliko tema vezanih uz projektni menadžment, dakle, cijela projektna prijava se ne može temeljiti na temi projektnog upravljanja. Vi odlazite se usavršavati, znači usavršavati svoje vještine koje su vam potrebne za obavljanje vaših poslova. Projektni menadžment, mislim, vi ako dobijete prijavu, već očito već nešto i znate o projektnom menadžmentu, tako da nije potrebno kreirati cijeli projekt oko projektnog menadžmenta. Eventualno, ako ste početnik i niste još provodili projekte, pa možda jedna osoba, odnosno koordinator, odnosno kontakt osoba za ovaj projekt može otići na jedno usavršavanje iz project menadžmenta, ali nikako više od toga uglavnom u praksi ne odobravamo jer to nije relevantno i na taj način zapravo gubite na relevantnosti, a pogotovo ako budete cijeli projekt oslanjali na tu jednu ideju, znači projektnog upravljanja. Neki su u svojim europskim razvojnim planovima u ovom zadatku napisali da su im potrebne bolje kompetencije osoblja. To je dosta onako neodređeno, morate biti puno jasni koje to kompetencije trebaju, u kojoj vrsti osoblja.
Neki od vas su napisali, znači, u onom trećem pitanju kako će integrirati naučeno u rad škole, pa su dosta općenito odgovarali. To ćemo primjenjivati u svakodnevnom radu i slično. To ništa zapravo ne govori. Vi morate znati da s druge strane neko čita vašu prijavu, neko ko nema nikak, mislim, nije upoznat sa vašom školom, s vašim problemima u školi i slično. I kad vi kažete da ćete vi naučeno primjenjivati u svakodnevnom radu, to zaista ništa ne znači. Znači, bilo bi dobro za test da kada budete gotovi sa vašim prijavama ili sa Europskim razvojnim planom za početak, da ga date nekome ko uopće nije upoznat sa tim projektom iz škole, da mu date da pročite, da vam kaže da li je njemu to jasno. Ukoliko bude imao puno upitnika nakon svake rečenice, to znači da morate nadopisati taj dio i da morate bolje objasniti. Znači, dok god imate upitnike nakon neke rečenice, to znači da ju naprosto morate proširiti i pokazati na primjerima što vam treba i što želite postići. Koordinator se postaje, a morate imati koordinatora, znači vaša škola mora odrediti kontakt osobu, odnosno koordinatora i koji će zapravo napisati tu cijelu prijavu i koji će biti odgovoran za provođenje tog projekta. Znači svaki projekt mora imati koordinatora, mora imati osobu koja je zadužena da se taj projekt provede prema planu. Ukoliko vi želite biti projektni menadžer, koordinator, to je postajete tako što ćete downloadati prijavu, što ćete je napisati u dogovoru sa vašim ravnateljem, odlučiti da ste vi koordinator i da ste vi odgovorni ne samo za podnošenje prijavu, nego za provedbu i realizaciju čitavog vašeg projekta. Dakle, ja bih onda nastavila. Vidim da ovdje ima nekih pitanja, ali mislim da si čak i sami pomažete. Dakle, osim toga, vi ste, znači, gledala sam malo primjere, pa vezano uz mobilnosti, znači, koje planirate realizirati. Ono što je bitno napisati je da nikako skupno ne opisujete ići će pet nastavnika na to i to, četvero na to i to, nego morate za svakog, znači ne opisujete ime i prezime osobe koja će ići na usavršavanje, ali bitno nam je znati da jedan nastavnik matematike odlazi na tu i tu vrstu usavršavanja zbog toga što mu to treba, zbog toga i toga. Nastavnik glazbenog ide na tu i tu vrstu usavršavanja jer se pokazalo da mu trebaju te i te vještine, zato što i to da nam opišete. To je dobar način predstavljanja mobilnosti, odnosno tih aktivnosti mobilnosti, jer nikako drugačije mi ne možemo to povezati. Ukoliko vi to ne budete detaljno opisali, koje vrste osoblja ide na koju vrstu usavršavanja i zašto. Osim toga, u vašim europskim razvojnim planovima mnogi su napisali da je, recimo, razlog za jedan takav projekt, znači ako ćete imati projekt vezan uz IKT, što učenici pokazuju nezainteresiranost spram nastave. Znači, ovo isto nije baš nekakva dobra pozadina. Mislim, nisu učenici krivi što pokazuju nezainteresiranost. Znači, morate odgovoriti na pitanje zašto učenici pokazuju nezainteresiranost uopće. Znači, morate malo zaokrenuti priču i vidjeti što nije napravljeno za njih da bi im ta nastava bila interesantna, koje imate dokaze, odnosno primjere da nekakva druga vrsta nastave pomaže u podizanju njihove motivacije, a to ćete dobiti iz razno raznih anketa, upitnika, statistika, dokumenata, strategija, članaka na School Education Gateway, na taj način se možete inspirirati, osim toga i primjerima iz Hrvatske, znači iz drugih škola, iz vaše škole, dakle da znate objasniti zašto do nekih problema uopće u nastavi i životu škole dolazi. Imam pitanje, znači koliko nastavnika treba minimalno ići po jednoj prijavi škole na mobilnost, pa mislim ne postoji minimalni maksimalan broj. Realno, mislim, može otići jedna osoba na mobilnost, ali stvar je u tome da vi ipak prijavljujete projekt. Dakle, taj projekt će trebati minimalno godinu dana. Ukoliko u Europskom razvojnom planu navedete više nekakvih područja i nekakve ozbiljnije ideje,
teško da nam možete dokazati da kroz mobilnost jedne osobe možete zaista postići sve što ste si zacrtali. Dakle, gledajte na to tako. Neće vama biti formalno neprihvatljivo ukoliko prijavite projekt sa jednom mobilnosti, ali opet takva vrsta projekta zapravo sama sebi umanjuje kvalitetu zbog toga što nije uvjerljivo, znači nije uvjerljivo da mobilnošću jedne osobe možete postići puno promjena u vašoj školi. Ovako, vezano za financiranje, to smo već prošli u prošloj prezentaciji, tako da bih vas molila da se osvrnete na tu prezentaciju, da još jednom pročitate, tamo su navedeni svi iznosi za troškove puta, individualnih troškova, kotizacija, za troškove organizacije, tako da sad ne oduzimamo vrijeme od ove prezentacije, bih vas molila da se znači, konzultirate sa prezentacijom koja je već održana i koja se nalazi u Twin Spaceu. Još jedan put ću samo ukratko ponoviti da vi po svakoj mobilnosti možete u vašoj prijavi, to se automatski izračunava, vi samo morate znati koliko ljudi ide u koju zemlju na, i koliko dana na usavršavanje. To vam je sve što morate znati i cijeli znači, prijavni obrazac vam sam izračuna potporu za svaku osobu. Tim se ne morate zamarati. Individualni troškovi se izračunavaju po danu, ovisno o zemlji u koju idete. I to su troškovi koji obuhvaćaju sve troškove vašeg boravka u drugoj zemlji, lokalnog prijevoza i sl. Putni troškovi su paušalni iznosi koji ovise o kilometraži, odnosno udaljenosti od mjesta polazišta do mjesta dolaska. Organizacijski troškovi su paušali, za svaku mobilnost dobijete po 350 eura. Troškovi kotizacije su iznose, znači troškovi koji se odnose na plaćanje određenog tečaja, znači iznose 70 eura po danu, odnosno toliko komisija zapravo može odobriti, 70 eura po danu, najviše 700 eura sve skupa za cijeli tečaj. Dakle, ukoliko odlazite na tečaj koji traje 20 dana, pripazite jer ćete od nas dobiti najviše 700 eura za taj tečaj. Optimalan broj za prijavu djelatnika za mobilnosti ne postoji. To zaista, kao što sam rekla već u prethodnoj radionici, prošli put, vi sami određujete koji broj je optimalan za vas s obzirom na vaše potrebe i s obzirom na vaše kapacitete. Znači na vaše organizacijske i ljudske kapacitete. Ukoliko vi nemate dovoljno osoba koje bi išle na mobilnosti, tad ne možete ni pretjerivati sa brojem mobilnosti. Ukoliko vam je teško izorganizirati zamjene, mislim, ukoliko vam je problematično puno izostajati, ukoliko zaista nemate puno dovoljno nastavnika, onda ne morate pretjerivati s brojkom. To zaista ovisi o tome što želite postići. Znači, ukoliko ste manja škola, mislim, evo, u prosjeku vam škole traže između 5 i 10 mobilnosti, neki traže i 20. Neki traže i 25, ali nema baš nekog pravila. Veće škole traže više mobilnosti, manje škole traže manje, to nije bitno. Samo vam kažem da s obzirom na ono što si zacrtate u prijavi, ako si zacrtate jako puno toga, ako imate jako puno područja po kojima bi radili, želite postići neke velike ciljeve, a onda u prijavi napišete što napraviti kroz dvije mobilnosti, pa i nije baš nekako uvjerljivo. Znači, probajte na taj način razmišljati. Sve je u principu, u praksi sve, znači, zamjene su regulirane, znači svi se samo trebate javiti za zamjene nadležnom ministarstvu i u principu niko nikad nije imao problema sa odobravanjem zamjena. Evo imam jedno pitanje koje mi nije baš do kraja jasno od gospođe Marijane. Možete li ga možda malo pojasniti jer nisam sigurna što zapravo vas zanima. Vi se možete usavršavati u nekakvim novim metodama rada, sad morate odrediti kojima. I sukladno tome što vama treba morate si pronaći nekakav odgovarajući tečaj na portalu School Education Gateway. U principu ne trebate se za ništa posebno boriti, sve vam zapravo ovisi kakva vam je situacija u školi, kako vam ravnatelj odobrava te mobilnosti, ali uglavnom, evo sad me neko pita za job shadowing koji možda treba do 2 mjeseca, stvar je u tome da
Vi morate znati da vi kad odlazite na job shadowing u drugu školu, ta škola ne dobiva nikakva sredstva, znači za ugošćivanje vas. Pa možda te škole ni nemaju toliko vremena ni motivacije da sad nekoga baš prime na 2 mjeseca da mu dolazi na nastavu. Dakle, to vam sve uvijek traje otprilike između 5-10 dana. To trebate isto imati na umu. A isto tako možete li vi zaista sa svog posla izostati 2 mjeseca, to sve morate dogovoriti prije sa vašim ravnateljem. Je li ima još nekakvih pitanja vezano za Europski razvojni plan? Evo ovako, ja ću vam sutra održati, zapravo kolegice Teja, ja ću vam sutra održati prezentaciju vezanu uz e-twinning i School Education Gateway, ali u principu School Education Gateway u dijelu Erasmus Plus, znači imate taj dio na portalu, poslije ta rubrika za Erasmus Plus mogućnosti, u tom dijelu vam se nalazi katalog stručnih usavršavanja. Tako da tu možete pretraživati stručna usavršavanja, možete ih filtrirati, znači svoju pretragu prema nekakvim vašim preferencijama, po zemlji, jeziku, predmetu i slično. I dobit ćete zapravo jako puno usavršavanja koja su relevantna za ono što vama treba. Nećete biti pomalo neprihvatljivi ako pišete na engleskom jeziku, ali evo, mi već duže vrijeme ponavljamo da se je preporuka da se Kajljan projekt piše na hrvatskom jeziku. Tako da možete ostaviti svoju prijavu na engleskom jeziku, a za sve ostale koji nisu počeli pisati na hrvatskom jeziku, molila bih vas da pišete na hrvatskom. Portal School Education Gateway. Sutra ću vam reći nešto više o njemu, imat ćete i link na School Education Gateway, tako da ćete vrlo lako pronaći taj katalog. Mislim, možete vi pronaći usavršavanje nekim drugim putem, ali nema potrebe da se mučite kada su ovdje sva relevantna usavršavanja koja su u skladu sa Erasmus Plus ciljevima na jednom mjestu. Vezano uz pitanje mobilnosti u sklopu EuroPass Teacher Academy. Pa dobro, ne znam o čemu se točno radi, zašto su vas tražili da ih navodite kao partnera, vi u svojoj prijavi zapravo kao partner navodite ustanovu koju šaljete svoje djelatnike, međutim to nisu pravi partneri kao u K2 projektima koji su vam nužni uopće za prijavu. Vi ste ta ustanova koja podnosi prijavu i zapravo nemate stvarnog partnera. Pogotovo vezano u stručno usavršavanje, vi sa tim ustanovama ne morate potpisivati neke ugovore, znate i sami da za job shadowing, ako budete odobreni, da postoje nekakvi manji ugovori koje morate potpisati sa ustanovom u koju šaljete svog djelatnika na job shadowing, ali to tek po odobrenju vaših prijava, no vezano u stručno usavršavanje, tamo nema potpisivanja nikakvih ugovora i niko vam nije stvaran partner, već je to samo ustanova koja vas prima na usavršavanje. Vezano uz ovu problematiku da neki od vas bi htjeli napisati prijavu, ali vaši kolege to ne žele, jeste li sigurni da nemate bar još jednog kolegu koji bi otišao na neku mobilnost, koji je proaktivan, koji želi napraviti nešto novo sa svojom nastavom? Možda ćete se iznenaditi. I ovisi o tome kako im to sve skupa prezentirate. Mnogi možda vide to kao nekakav ekstra posao bez nekakve velike koristi za njih kasnije, ali ako im dobro objasnite, zapravo ako im dobro promovirate aktivnost, mislim da ćete naći barem još jednu ili dvije osobe koje bi se rado uključile u taj problem. Da, teško je biti sam. Mislim, gledajte, vi ukoliko želite, silno želite prijaviti projekt, možete prijaviti jednu, mislim vi možete otići kao jedna osoba čak i na dvije mobilnosti, onda to neka bude neki projekt manjeg obima, neka, pa probajte ga prijaviti. Ukoliko bude kvalitetno i dobro napisan, nema razloga da ne bude razmatran za financiranje.
Što znači pitanje mogu li se kolege iz dvije škole povezati za jedan projekt? Svaka škola prijavljuje svoj K1 projekt i vi ne možete u okviru svoje prijave zapravo tražiti mobilnosti za nekog kolegu iz druge škole. Taj kolega iz druge škole mora, njegova škola mora podnijeti svoju prijavu i on onda može ići na mobilnost u okviru prijave te njegove škole. Već vidim nekoliko pitanja vezano uz to da ste početnici. Nije vam ovo nikakav problem. Kažem, možete si pomoći tako da zaista detaljno iščitate sve dokumente, morate krenuti od vodiča, kroz Erasmus Plus program, vodiča za ravnatelje, naših prezentacija i mislim da će vam stvari sjest. Ako imate još nekih pitanja, a ako ne, evo imam još jedno pitanje. Pa vezano uz definiranja profila odgojitelja, to je u redu, isto. To je sasvim dovoljno za napisati. Znači da opišete sa kojom vrtićkom skupinom radite, napišete da ste odgojitelji, to je sasvim dovoljno. Da opišete koje su vam potrebe i zašto, vjerujte mi, to je dovoljno za sastaviti dobru prijavu. Da, sve je na našoj stranici www.mobilnost.hr pod opće obrazovanje i dokumentacija za prijavu. A sada, ukoliko više nema pitanja vezano za Europski razvojni plan, ja bih krenula dalje sa evaluacijom i diseminacijom. Znači, rekla sam već prije da vaša kvaliteta, vaše prijave se ocjenjuje u tri dijela. Prvi dio je relevantnost, zatim kvaliteta provedbe i učinak i diseminacija. Taj učinak i diseminacija je jako bitan dio, on donosi 30 bodova i u to spadaju aktivnosti praćenja evaluacije i diseminacije. Vezano uz praćenje i evaluaciju. Dakle, što je praćenje, što je evaluacija? Praćenje uključuje neprekidan proces procjene napretka prema postavljenim ciljevima, znači ciljevima koje ste si sami zadali, i prepoznavanje odstupanja ostvarenih postignuća od izvornog plana projekta. Dakle, ništa drugo ne trebate nego cijelo vrijeme, znači dok provodite projekt, pratiti gdje ste. Znači koliko ste na pravom putu, jeste li se odmakli od vaših ciljeva koje ste si zacrtali u vašoj prijavi, odnosno u vašem europskom razvojnom planu. Znači, to ćete raditi vođenjem nekakvih dokumenata, nekakve Excel tablice vezano uz praćenje mobilnosti i ostvarenih drugih aktivnosti, diseminacije i sl. Ono što će vam sigurno pomoći u praćenju vaših projekata su i nekakvi alati od strane Europske komisije koje ćete morati koristiti, oko ih ne bih vam sad previše o njima govorila, ali oni postoje, nisu komplicirani za korištenje i o tome ćemo zapravo, ćete više saznati tek koliko budete odobreni. Dakle, to je praćenje. To je znači proces procjene napretka prema ciljevima koje ste si sami zadali. A evaluacija je sustavna primjena metode kojima je svrha procijeniti i unaprijediti planiranje provedbe učinak projekta. Ove dvije aktivnosti su zapravo povezane, znači vi ne možete uopće evaluaciju realizirati ukoliko ne postoji dobra i kvalitetna aktivnost praćenja. Dakle, ono što trebate znati je da biste dobro pratili vaš projekt i osmislili dobre aktivnosti evaluacije uspješnosti vašeg projekta, da prije nego uopće sad, evo sada u trenutku kada vi raspisujete taj projekt, da bi bilo dobro da odredite jedan tim koji je zadužen za praćenje evaluacije. Dakle, da tu taj komad posla, da za njega zadužite određene ljude koji će se tome baš posvetiti. Znači, oni bi trebali razraditi detaljan plan praćenja evaluacije tijekom, ali i nakon završetka vašeg projekta. To mogu raditi putem razno raznih aktivnosti. Znači, to mogu biti, vi ćete sami odrediti što vam je najbolje. Znači, hoćete li koristiti razno razne upitnike, ankete, hoćete li pratiti i evaluirati vaš projekt putem sastanaka, putem intervjua, putem foto i video bilješki. Znači, to je sve na vama, što vama najviše odgovara.
Ono što vam preporučamo isto tako je da provodite aktivnosti evaluacije na početku i po završetku projekta kako biste usporedili zapravo koliko je došlo do nekih promjena s ovim projektom. Postoje li neki rezultati koje možete mjeriti, a koji su zapravo su promijenjeni, odnosno koji su poboljšani zahvaljujući ovom projektu. E sada, kako zapravo osiguravate kvalitetno praćenje i evaluaciju? To radite zapravo na način da pravodobno prikupljate i bilježite sve podatke o planiranim i provedenim aktivnostima. Znači, vi u svakom trenutku morate znati da vas mi sad nazovemo iz agencije što ste do sad realizirali i što ste planirali. Dakle, tako morate osigurati potpunost podataka o praćenju i vrednovanju. Znači, ukoliko nešto nije moglo biti realizirano, ponekad se te aktivnosti mobilnosti malo odgode, neke se ne uspiju realizirati. Svakako morate imati spremne nekakve odgovore zašto je došlo do nekih izmjena. Morate u svakom trenutku znati imati opravdanje za sve što nije realizirano ili u čemu je došlo do nekih poteškoća. Naravno, morate biti proaktivni. Ako se nešto ne provodi prema planu, morate dolaziti s nekim rješenjima. Ne možete samo tako prepustiti projekt da se pokuša samo od sebe realizirati. Znači, ukoliko zaista dođete do nekih problema, posavjetujte se sa članovima svoga tima, sa ravnateljima, ukoliko ni tad ne možete doći do nekakvih rješenja, uvijek možete nazvati nas pa da vidimo kako se problem može riješiti. I naravno, morate uvijek moći prilagoditi svoje aktivnosti izmijenjenim uvjetima. Znači, ukoliko dođe do nekih promjena u članovima tima, sudionicima mobilnosti, samim aktivnostima mobilnosti, morate se moći u svakom trenutku prilagoditi. E sada, to vam je što se tiče tog praćenja evaluacije tijekom provedbe projekta, ali onda vam dolazi i završna evaluacija. Vi na kraju projekta morate točno znati što ste s projektom sve realizirali. Uostalom, mi ćemo vas to pitati i kroz naše završne izvješće koje morate ispuniti. Dakle, ono što ćete na kraju vašeg projekta morati znati, to su koji rezultati su u odnosu prema ciljevima ostvareni. Koji rezultati, odnosno koji ciljevi nisu ostvareni ili samo djelomično ostvareni i zašto? Kakav je učinak vašeg projekta? Znači, što su sve osobe koje su uključene u projekt naučile iz projekta? Pokušajte tim učinkom obuhvatiti sve izravne i neizravne korisnike organizacije. Znači i učenike, i ostalo školsko osoblje, cijelu školu, sve druge dionike i partnerske organizacije. Znači, pokušajte sami zapravo si, pokušajte si predstaviti, znači imati sliku toga što ste postigli ovim projektom. Jer on ne može, mobilnosti ne mogu biti same sebi svrha. To nije dobar projekt. Te su se mobilnosti dogodile s nekim razlogom i s nekim planom, s nekim ciljevima. I sad morate samo na kraju projekta znati koliko je bio doseg tog učinka. To, kao što sam rekla, možete saznati putem raznih sastanaka i upitnika sa sudionicima mobilnosti, ali i sa svim ostalim korisnicima koji su neizravno uključeni u projekt, dakle učenicima, ostalim kolegama. To koliko je na njih poticao projekt, ovisi dosta i o vašoj dobroj diseminaciji. Ako su ciljevi dugoročni, naravno, morate imati i neke dugoročne ciljeve, ali svakako morate imati i neke kratkoročne ciljeve. Što se tiče, također morate se pozabaviti i uspjesima, preprekama i mogućnostima za poboljšanje. Znači, morate znati što je dobro funkcioniralo tijekom projekta, a što nije tako dobro funkcioniralo. Je li to bio odnos među članovima tima, je li to bio, su li to bili organizatori usavršavanja koji su jako često zapravo odgađali i otkazivali svoje tečajeve, je li kvaliteta tečajeva bila upitna, je li ona bila baš odlična. Znači, to su sve neke stvari koje morate imati na umu. Koji su bili glavni pokretači uspjeha, a koje su bile glavne prepreke uspješnosti projekta? Jeste li naučili neke važne lekcije i kako se zapravo možete poboljšati u budućim projektima programa Erasmus+. Znači, sve greške koje napravite, sve neke poteškoće s kojima se susretnete, one vam samo mogu biti nekakav poticaj da u drugim projektima budete što bolji. Naravno, vaši projekti moraju imati nekakav dugoročni učinak. Zbog toga ih i provodite. Jer vi dugoročno želite postići nešto ne samo s vašom ustanovom, nego i možda i u široj lokalnoj zajednici. Znači, morate mjeriti, morate znati na kraju projekta jesu li se u vašoj školi dogodile neke konkretne promjene kao posljedice provedbe projekta.
Znači, jeste li već uspjeli nekako primijeniti nove prakse u podučavanju? Možda sad na samom završetku projekta, možda još uvijek niste došli do toga, ali ukoliko je to planirano, morate znati na koji način i u kojem roku će se to realizirati. Što ste poduzeli kako biste osigurali dugoročni učinak sudjelovanja u projektu? Znači, jeste li već napravili, ukoliko vi očekujete dugoročne rezultate tek kasnije, neke aktivnosti morate provesti već sada da bi se ti učinci kasnije mogli osjetiti. Planirate li sljedeće aktivnosti, je li vas ovaj projekt potaknuo da se već prijavite na neki, na novi K1 projekt ili neki drugi projekt? Znači, to morate svega ovoga biti svjesni i to se mora biti uključeno u nekakvu vašu završnu evaluaciju. Evo, to je zapravo ukratko to što se tiče evaluacije. Evaluacija nije ništa strašno, ali uvijek mislimo da je dobro napomenuti što ona, što praćenje evaluacija podrazumijevaju, jer jako često u projektnim prijavama dobivamo baš u ovom dijelu prijave odgovore da prijavitelji planiraju evaluacije u smislu nekakvih upitnika o zadovoljstvu sudjelovanjem u projektu. Znači, to nije ono što nas zanima i na tome gubite bodove. Znači, vrlo je vjerojatno da će većina vas biti zadovoljna tim projektima. Ono što želimo otkriti je na koji način razmišljate o evaluaciji. Znači, planirate li je već sada i na koji način tome pristupate. Znači, morate već u ovom trenutku u vašoj projektnoj prijavi napisati na koji način ćete osigurati, znači, nekakve aktivnosti praćenja uspješnosti projekta, kako bismo bili sigurni da ćete taj projekt zapravo uspješno i realizirati. Znači, ako ga samo pustite da se samo od sebe dogodi, vrlo vjerojatno će tu biti jako puno poteškoće, to onda nije siguran projekt. Znači, morate sad već uspostaviti nekakve mehanizme praćenja i evaluacije da bi onaj ko čita vašu prijavu mogao znati da će taj projekt, ukoliko bude odobren, biti uspješan do svog kraja. Drugi važni aspekt učinka projekta je diseminacija i korištenje rezultata. Znači, u Erasmus Plus programu je jako velik naglasak na tim DEOR aktivnostima. Zašto? Zato što ovim Erasmus Plus programom se zapravo želi podupirati razvoj sektora obrazovanja i osposobljavanja, ali i mladih i sporta, kroz dijeljenje tih projektnih i programskih rezultata. Jednako tako, tim diseminacijskim aktivnostima se želi povećati učinak programa i projekata kroz korištenje tih rezultata među što širim ciljnim skupinama. I treće, znači, vi na taj način pružite dokaz o važnosti učincima programa političkim institucijama, što je isto važno za osiguranje održivosti programa. U starom programu za cjeloživotno učenje je uočeno da diseminacija nije bila jača strana projekata. Učinci su bili uglavnom kratkoročni i zapravo organizirani na maloj površini. Mislim, dobro, partnerstva su čak bila nešto veća, ona su duže i trajala, uključivala su više ustanova, pa i tu održivost, učinak i održivost su bili kvalitetniji. Međutim, kod IST projekata zapravo se događalo da su pojedinci prijavljivali mobilnosti, vraćali su svoje matične ustanove, možda su održali pokoju prezentaciju i nakon toga nikom ništa. Zapravo nije bio neki veći učinak tih projekata. Zbog toga je zapravo je veliki naglasak u Erasmus Plusu upravo na tome da ustanove prijavljuju projekt, one imaju kapacitete da kada prijave projekt i kada im se projekt odobri, da učinak tog projekta bude što snažniji, što širi i što dugoročniji. E sada, znači, osim toga, tu diseminaciju, to uvijek ponavljamo, morate shvatiti ne samo kao dijeljenje informacija o projektu, nekakvih općenitih informacija koje nisu baš previše iskoristive, one mogu biti dobre kao promo materijal. Mislim, uvijek je u redu spomenuti Erasmus Plus i međunarodne mobilnosti, interkulturalnost, europsku dimenziju i slično. Međutim, ono što bi zaista bilo dobro je da vi u svojim diseminacijama i tom dijeljenju sadržaja zapravo osmislite nekakve aktivnosti kojima ćete pomoć svim zainteresiranim dionicima da ono što ste vi naučili, da to isto oni mogu primjenjivati. To najčešće možete postići kroz razno razne čak webinare, radionice, znači nešto praktičnog tipa gdje ćete na vrlo jednostavan način putem nekakvih praktičnih zadataka svim zainteresiranim vašim kolegama koji se bave istim možda temama
dati nekakvu motivaciju, inspiraciju i alate da i oni zapravo svoj rad promijene, da ga malo učine modernijim, inovativnijim po uzoru na vas. Mislim, to je puno korisnije nego da samo dijelite letke o vašim projektima i da opisujete na koliko ste mobilnosti zbili i u koliko zemalja. E sada, znači vi morate i sad u trenutku pisanja ove prijave, morate razraditi plan diseminacije, odrediti nekakav opet tim možda, koji će biti zadužen za diseminaciju. Evo, imam jedno pitanje pa ću se prekinuti. Znači, diseminacija mora trajati cijelo vrijeme. Od kada vam je projekt, znači od prve već mobilnosti, zapravo od kada vam je odobren, tad se već možete na neki minimalan način i pohvaliti sa odobravanjem projekta na vašim mrežnim stranicama, na nekakvim sastancima i slično, a onda kad nešto konkretnije već napravite sa projektom, tad možete i konkretnije provoditi svoju diseminaciju, znači tijekom provedbe, ali i nakon što projekt bude gotov. Svakako da je bitno provoditi diseminaciju, znači i po njegovom završetku. Zašto vam treba ta diseminacija? To sam evo malo prije već rekla, ali sad ću se malo ponoviti kroz još jedan slajd, znači zato što na taj način osiguravate maksimalan učinak projekta, ne samo na pojedince iz vaše ustanove, nego na i sve druge srodne ustanove, sve druge škole i vrtiće i možda užu lokalnu i širu regionalnu zajednicu. Što vi zapravo možete diseminirati? Vi diseminirate, rekla sam već ranije da diseminacija može uključivati nekakvu općenito širenje informacije o vašem projektu, znači gdje ste bili, što ste radili i slično, ali da bi ona bila kvalitetnija, vi zapravo diseminirate ishode učenja. Nekakva profesionalna i osobna znanja, neke vještine koje ste stekli, kompetencije. A ukoliko ste tijekom projekta izradili nekakve priručnike, nastavne module i slično, to također. Naravno, ovi moduli i priručnici možda nisu toliko primjenjivi u K1 projektima, nemate baš ni budžet da bi to izradili, to je više primjenjivo za K2 projekte, no postoje među vama i škole koje će se vjerojatno i na to odvažiti, koje će možda tijekom trajanja svog projekta proizvesti nekakav priručnik, vodič i slično, koji će dalje moći diseminirati. Kome diseminirate? Vi ste ti koji određujete koje su vaše ciljane skupine, kome želite diseminirati svoje sadržaje, odnosno ishode. To mogu biti, znači, sve vaše kolege, novi potencijalni sudionici mobilnosti, stručni aktivi, lokalna zajednica, poslovni sektor, donositelji odluka, mediji, opća javnost, roditelji. Znači, vi ste ti koji ćete upravo sada kad sjednete i za stole budete planirali diseminaciju za vaš projekt odrediti koja je vaša ciljena skupina. Kako ćete diseminirati? Evo, malo prije sam već rekla, znači, diseminirate unutar vaše ustanove, znači na razini ustanove, u lokalnoj zajednici, regionalno, na nacionalnoj razini, možda čak i europskoj. Znači vi ste ti koji ćete odrediti na kojim razinama ćete to raditi i kroz koje tipove aktivnosti. Hoće li to biti prezentacije, radionice, objave na društvenim medijima, hoće li to biti nekakvi vezani e-training projekti o kojima ćete čuti nešto više sutra. Hoće li to biti gostovanja na televiziji, na radiopostajama? Dakle, tu nemate vezane ruke, znači tu možete slobodno biti kreativni i sami odrediti na koji način ćete diseminirati ishode i vještine i znanja koje ste stekli putem ovih projekata. Kada ćete vršiti tu diseminaciju? Znači, kao što sam već rekla, već na samom početku projekta vi razrađujete svoj diseminacijski plan i diseminirate cijelo vrijeme. Znači, čim krenete s projektom, pa sve do njegovog završetka, ali i nakon toga. Kako biste osigurali, naravno, dugoročnu održivost rezultata projekta. Gdje ćete diseminirati vaše sadržaje, to također sami određujete. Znači, to uvijek ovisi o vašoj ciljenoj skupini. Dakle, ono što sad ukratko morate zapamtiti, svega ovoga što sam malo prije rekla, je da vi na početku projekta morate imati isplanirano kako ćete, na kojim razinama sve ćete diseminirati vaš projekt. To će u prvom redu biti razina ustanove, lokalna, potom regionalna i nacionalna i po mogućnosti europska razina. To je možda najlakši način da se sad već u vašoj prijavi planirate diseminacijske aktivnosti. Nek vam bude pod jedan, razina ustanove i onda se napišete. Hoće li to biti
putem mrežnih stranica vaše ustanove, u vašim školskim novinama, možda putem neke radionice u knjižnici, na sastanku, na sjednici, putem prezentacije ostalim kolegama, roditeljima, hoćete imati neki Erasmus plus kutak. Dakle, to vi sve sami određujete. Potom idete lokalna, regionalna, nacionalna razina, to su vam najčešće nekakvi stručni aktivi, konferencije, i onda naravno uvijek medijski kanali, znači pokušajte uključiti što više medijskih kanala, koliko surađujete s nekom lokalnom televizijom, radiopostajom, nekakvim online novinama, dnevnim novinama. Dakle, kontaktirajte ih, oni, vjerujte, evo, iskustvo je pokazalo da su zapravo razno razne emisije zainteresirane za zanimljive europske projekte. Naravno, vi sad ćete već imati nekakav kostur vašeg diseminacijskog plana, ali naravno, ukoliko vam dođu nekakve druge ideje se otvore tijekom vremena, vi ćete taj svoj diseminacijski plan stalno dopunjavati tijekom provođenja projekta i nastaviti izvršavati diseminacijske aktivnosti i po njegovom završenju. Evo, znači, što, na koji način se možete diseminirati, to sam isto već više puta rekla, ali možete putem razno raznih publikacija, znači prezentacije, izvješća članaka, biltena, priopćenja. Možete predstavljati projekt putem prezentacije radionice u vašoj ustanovi, ali i šire. Informirati medije, povežite se sa medijima. Naravno, ne očekujemo sad da, ukoliko je nemoguće da navedete sve nekakve najpopularnije nacionalne medije, ali dovoljno je i da imate nekakve lokalne novine i radiopostaje, da kontaktirate neku televiziju. Mislim, ukoliko nešto napišete pa to kasnije ne bude moguće realizirati, nije problem, ali je bitno da već sad napravite nekakvo istraživanje i da vidite što sve možete, koje su vam opcije. Tako da, samo hrabro. Tu postoji naravno i diseminacijska platforma, ovdje je njezin link, koja nije obavezna za K1 projekte, ali je moguće nju koristiti, koja vam omogućuje europsku vidljivost vaših projekata. Možete izrađivati razne razne foto i video materijale. Znači, možete dokumentirati vaše radionice ili ih postaviti na YouTube kanal, Vimeo i slično. I uvijek možete koristiti Twin portal, ukoliko imate mrežnu stranicu ili blog projekta, Facebook, dakle, to isto možete koristiti, te kanale za diseminaciju vaših sadržaja. Evo, ovime smo došli do kraja i ovog dijela prezentacije, i sad bih vam prije nego završimo, mislim, imat ćemo još vremena za raspravljanje o ovoj temi. Ukoliko budete imali pitanja, možete ih postaviti, ali bih sad malo prepustila ne baš riječ vama, ali dala bih vam jedan zadatak. Moja kolegica vam je poslala već u mailu link na TwinSpace, tako da bih vas molila da odete na TwinSpace, na ovaj blog koji je vezan uz diseminaciju i evaluaciju, i tamo pronađete za početak Padlet, u koji ćete trebati upisati, riješiti jedan zadatak. Znači, podijelili smo vas, nismo znali kako drugačije, po abecedi. Svi vi koji se pronalazite u skupini, znači vam je ime ili prezime od A do Đ, vi ćete imati ciljanu skupinu ravnatelja. Svi vi koji se pronalazite u skupini od E do K, imate ciljanu skupinu medija. Od L do R ciljana skupina su vaši kolege iz vaše ustanove, i od C do Ž su vam ciljna skupina sve ostale srodne ustanove, znači vrtići, škole i slično. E sada, dobili ste tamo jedan zadatak, to je primjer jednog K1 projekta koji je već realiziran, koji je bio jako uspješan. On je ukratko opisan, to je njegov grubi nekakav sažetak. I vi, znači, zamislite da je to vaš projekt, i sada ćete trebati, znači, gdje god ćete se pronašli od ovih skupina, trebat ćete zapravo pročitati taj projekt sada ukratko, shvatiti o čemu je riječ. Dakle, radi se o jednom projektu koji je usmjeren na razvoj poduzetničkih vještina. Zamislite da je to zaista vaš projekt. I sada, s obzirom na to koju ste ciljenu skupinu dobili, ravnatelje, medije, kolege i ostale ustanove, trebate zapravo napisati koja je glavna poruka, što želite postići. Znači, pokušajte diseminirati projekt određenoj ciljenoj skupini, znači, izaberite neki konkretan ishod koji njemu postoji, da li su tu razvijeni u tom projektu nekakvi posebni sadržaj, da li ima neke publikacije ili nešto.
Podijelite zadatke u projektnom timu, ukoliko imate neki imaginarni tim, ali dobro, možete čak ovaj dio i zanemariti. Znači, probajte vašu diseminaciju, znači vaš projekt u dvije rečenice isprezentirati putem određenih projektnih ishoda ciljenoj skupini koja vam je zadana. I to samo napišite ukratko u Padletu koji vam je vezan uz taj projekt. To morate napraviti sada, znači imat ćete za to 10 do 15 minuta. Čisto da malo da vidimo zapravo jeste li shvatili. Stvar je u tome da vi isti projekt drugačije diseminirate drugačijim ciljanim skupinama. Znači vi nećete na isti način istupati pred medije i pred vaše kolege. Vašim kolegama ćete staviti naglasak uvijek nešto drugo. Znači pokušat ćete ih zapravo im pokazati koje sve vještine. Naprimjer, bit će naglasak vjerojatno na nekim vještinama i koristima za njih. I sigurno da su koristi od saznavanja o tom projektu drugačije za vaše kolege od recimo nekakvih lokalnih medija. Medije opet zanima nešto drugo, njih zanima europska suradnja, koliko se s kim se povezali, kojim se sa njima bili, što se zapravo inovativno unijeli u vašu ustanovu. To mora biti malo drugačije jel predstavljeno. Opet ravnateljima ćete uvijek staviti naglasak više na podizanje imidža ustanove, znači korist za tu ustanovu u njenoj lokalnoj zajednici i slično. Opet ostalim ustanovama isto želite drugačije prezentirati taj svoj projekt. Znači, samo to u dvije rečenice, samo da vidite kad bi nekome išli poslati nekakvu objavu, znači vezano uz vaš projekt, kad bi htjeli diseminirati, ta objava će uvijek biti drugačija sukladno određenoj ciljanoj skupini. Znači, ne možete na isti način istu informaciju isprezentirati vašem kolegi i nekom ravnatelju, odnosno nekom ravnatelju i nekom predstavniku medija. Evo to je, mislim, to vam je kratki zadatak, tako da se ne morate previše samarati. Ovo je čisto malo da vas razbudi i da malo se upoznate sa pravilima diseminacije. Isto tako vam je kolegica u taj TwinSpace stavila nekakve linkove koji će vam kasnije pomoći, znači u pisanju vaše prijave i u provedbi vaših projekata vezano uz pisanje razno raznih objava. Tako da, prvo me sad zanima jeste li shvatili zadatak, jer sad ćemo mi objasniti gdje se on točno nalazi. Znači, vidit ćete tamo jedan opis projekta u Wordu, malo ga pročitajte, zamislite da je to vaš projekt koji sad želite nekom diseminirati, predstaviti ga, znači u dvije, tri rečenice, želite reći nešto o projektu, ali budući da ste dobili određenu ciljanu skupinu, morate samo malo staviti naglasak na neki dio koji mislite da je posebno zanimljiv, odnosno atraktivan toj ciljanoj skupini. I staviti naglasak na određeni projektni ishod koji bi toj ciljenoj skupini mogao biti zanimljiv. Evo, to vam je sve. A sad će vam kolegica vam točno pomoći kako da dođete do tog projektnog zadatka u TwinSpace-u, odnosno u toj grupi mrežni modul. Pozdrav svima. Evo, sad ću vam ja ukratko, znači šerat ću ovaj zaslon. Tako da ću vam pokazati gdje se to točno nalazi. Da se spoji miš, da bude lakše. Znači, svi zadaci, svi materijali su vam postavljeni u grupi za mrežni modul, kao što je kolegica rekla. Sad ćemo vam pokazati gdje se to nalazi. Inače, upute imate i u onim mailovima koje smo slali. Znači, direktan link na grupu. Jedino što trebate biti registrirani na eTwinning i onda je bez problema možete pristupiti. Evo, znači, krećemo ovako. Ja ću sada vam pokazati kako da pristupite. Naravno, ako ste registrirani na eTwinning. Ako niste, onda poslije možete to obaviti i pristupiti grupi. Evo ga, dakle, ako išta od ovoga ne vidite ili se nešto čudno događa, recite, ali trebali bi vidjeti sada moj uskoro Internet Explorer
okvir. I ulazim na e-twinning pod svojim podacima i odlazim u grupu. Evo ga, možda će malo zastekivati, samo malo da vidim da li ja mogu ovaj chat vidjeti. Vidi se dobro, ok. Malo će možda zastekivati jer je velik broj sudionika, ali evo, trebalo bi biti ok. Znači, sada sam na itwinning.net, ulogirat ću se. I dakle, odlazite na eTwinning Live. Ova grupa vam je otvorena na eTwinning Live. Znači, ovo vam je početna stranica. Kad ste se prijavili, odlazite na eTwinning Live. Imate ovdje rubriku Groups ili grupe. Ako ne znate, vi si možete jezik tu gore postaviti na hrvatski. Ja ću ostaviti na engleskom. Dakle, rubrika grupe. I sada, ako ste već član grupe, onda u My Groups bi trebali vidjeti ovo. Znači, mrežni modul u svrhu osmišljavanja projektnih prijava. Ja ću pretpostaviti da jeste, zato što ako niste još ulazili u grupe do sada, onda imate upute u mailu. Dakle, onda ovdje utipkavate modul, riječ modul, kliknete na search i onda će vam isto tako ispasti ova grupa. Znači, ja ću sada da ne dužimo jednostavno pretpostaviti da ste član, zato što upute imate u onom mailu koji smo slali. Dakle, kliknem na naslov grupe, go to group ili idi u grupu. Otvorena je, tako da, evo, ako niste pristupali, ne treba vam nikakvi posebni pristupni podaci. I ovdje imate, vidite, blok A1, znači za svaki webinar zasebna stranica. Sad smo na drugom, diseminacija i evaluacija. Pa kliknete na naziv stranice i odskrolate dolje i ovdje vam se nalazi opis projekta. Samo klikom na njega vam se otvara dokument. Znači, tu vam je opis koji možete si imati otvoreno na vašem računalu. I ovdje su predleti, netko je već upisao, super, po ciljanim skupinama. Znači, kako je kolegica rekla, super, super. Pa evo, vidim da dosta vas je već shvatilo, ali evo, za svaki slučaj da bude svima jasno gdje se to nalazi. Znači, sada u Padlet odgovarajući u kojoj ste grupi upišete vaš plan diseminacije. Evo, ostavljamo vam desetak. Sa opisom, evo, s kolegicom se samo nešto konzultiram, pardon. Znači, zadatak vam je ovdje, opis projekta, je li tako na to misliš? Ok, znači u samoj grupi je ovaj dokument, samo malo, ovdje, pardon, na krivi PDF pokazujem. Znači, praktični zadatak tijekom webinara, taj dio, opis projekta, vi ste ga dobili na mail, ali evo opet, znači ako niste stigli pročitati, nije nešto predugačko, dobijete za par minuta dojam o čemu se radi. Znači, radi se o jednom K1 projektu. Ovdje je, znači vi si ga možete otvoriti. I sad vraćam, znači, u tab za grupu. Nakon što ste pročitali kratko o čemu se radi u projektu, upisujete u Padlet. Evo, dosta vas je. Daćemo vam desetak minuta za to. Ovi koji ste napravili, evo, malo si uzmite time out, pa onda nastavljamo sa komentarima na napisano dalje. Evo, sad ćemo se kratko isključiti da vidimo, ja ću ostaviti ovdje ovaj šerani zaslon. Evo, tako brzo može netko mlađi. Gledajte, ne morate se, ovo je samo ugled da vidimo koliko ste uopće, na kojem ste tragu. Evo, da kolegica može vam dati povratnu informaciju. Naravno da ne očekujemo ovdje plan diseminacije, to se radi u timu, već ste sve čuli, treba vremena za to i svjesni smo toga. Međutim, samo da vidimo u kom smjeru razmišljate, tako da evo ovo što je već upisano,
par riječi, rečenica sasvim dovoljno da dobijemo neki dojam. Samo znači jasno napišite koji su vam planovi i na koji način biste pristupili, znači ravnateljima, medijima i sl. Evo, pa sad ćemo vas malo ostaviti. Ostavljam ovako. Evo nas natrag, kratko ćemo još, malo smo morali pročitati vaše primjere opisa projekta, odnosno vaše planove diseminacije s obzirom na ovaj predstavljeni projekt. Super ste to napravili, uopće nemamo više nijakih komentara, dakle shvatili ste koja je razlika, kako totalno na drugačiji način ćete pristupiti kada budete diseminirali svoje projekte različitim ciljanim skupinama. Sviđa mi se na koji način ste pristupali i ravnateljima i to da ste znali da zapravo kad pristupate medijima da onda je dobro pokazati što su učenici napravili, da kada predstavljate nešto drugim kolegama da ćete sigurno to napraviti kroz nekakve aktivnosti i radionica. Tako da ovo je super odrađeno. Tako da ja zaista nemam nekakvih posebnih komentara. Naravno, ovoliko detaljno ne morate već u svojoj prijavi znači, osmišljavati za svaku diseminacijsku aktivnost na koju će se ciljanu skupinu odnositi i slično. I za početak možete zapravo si osmisliti nekakve aktivnosti vezano uz tu razinu ustanove, lokalnu razinu, regionalnu, nacionalnu, možda evropsku. Možete odrediti, definirati ciljne skupine prema kojima ćete istupati. Možete ako imate nekakve određene medije navesti i nekakve određene skupove i konferencije za koje znate da će se održati u tom vremenu kada vi budete planirali svoju diseminaciju. I ovo je sve bilo evo jako dobro. Vezano uz znači, drugi zadatak koji ćete imati da napravite nakon ove prezentacije, odnosno do sutra, je da u ovom istom dokumentu, u ovoj grupi, malo niže, da riješite, imate samo jedan zadatak u Google formu, znači trebat ćete samo riješiti zadatak vezan uz aktivnosti i evaluacije. Njih ćemo sutra kratko prokomentirati i onda ćemo se prebaciti na e-twinning i School Education Gateway. Evo, toliko za danas. Mislim da... Evo, ovim privodim kraju ovaj dio modula. Snimku ćemo postaviti također u grupu. Da, taj zadatak koji smo vam postavili u grupu vezanu za evaluaciju, njega možete riješiti do sutra. Znači da bude riješeno prije nego dalje krenemo, prije 11.30. Znači da već budu vaši primjeri poslani, tako da ih možemo ukratko iskomentirati ukoliko bude potrebe. Znači da vam damo prave smjernice ako neko ne bude na pravom putu. Možete i sada, naravno. Eto, to bi bilo sve za danas.